Tradicionalni zimski turnir u malom fudbalu koji počinje 26. decembra održaće se po šesti put u našem gradu. Turnir obuhvata seniorsku, juniorsku i pionirsku kategoriju, a prijavljivanje ekipa traje do 24. decembra. Na konferenciji su govorili pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura i članovi izvršnog odbora organizacije turnira Predrag Tatić i Ivan Mikalački. Ispred grada Zrenjanina obratio se pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura koji je istakao da je ovo prilika da vidimo kvalitetne mečeve i nove talentovane fudbalere. A tokom novogodišnjih praznika, evo već šestu godinu za redom, organizujemo zimski turnir u malom fudbalu. To je prilika gde mogu da se okupe fudbaleri uzrasta od 11 godina, odnosno 10 godina pa najviše. Očekujemo 60-ak ekipa, preko 600 učesnika i ovo jeste prilika da se promoviše i fudbalski sport koji jeste i najmasovniji u našem gradu, ali prilika tokom pauze u prvenstvu da aktivni fudbaleri održavaju formu, da vidimo kvalitetne mečeve i da eventualno ispromovišemo neke nove talentovane fudbalere na koje možemo da se računa u narednom periodu. Grad Zrenjanin je podržao ovu manifestaciju. 26. je planiran početak turnira u Kristalnoj dvorani, a završetak negde oko 14. januara. Naravno, to sve zavisi od broja prijavljenih ekipa. Ja ovom prilikom apelujem i na sve fudbalske radnike, ne samo u Zrenjaninu, već i u okolini, da se prijave na tradicionalni turnir tokom zime u malom fudbalu u Zrenjaninu i nadam se da će biti lepi kvalitetni meč. Član upravnog odbora organizacije turnira Predrag Tatić govorio je o prijavljivanju ekipa i kotizaciji. Ovaj turnir počinje 26.12. Prijave ekipe su 24. do 18. časova, kad je izvlačenje turnira u Kristalnoj dvorani. Kategorije su seniori, juniori i pioniri. Kotizacija turnira je 5.000 seniori, 10.000 seniori, 5.000 pioniri i kadeti. O propozicijama takmičenja nešto više je rekao član upravnog odbora organizacije turnira Ivan Mikalački. Ove godine zimski turnir će obuhvatiti takmičenje u tri uzrasne kategorije. Seniori, igrač rođen 99. godine i stariji. Pioniri će biti, odnosno juniori će biti od 2000. do 2004. godišta i od 2004. godišta i mlađi spadaju u kategoriju pionira. Za prve dve uzrasne kategorije, znači mlađe, utakmice traju dva puta po 10 minuta, za kategoriju seniora dva puta po 15 minuta u tamo knockout fazi, odnosno kad se dođe do eliminacije, to dva puta po 20 minuta za polufinale i finale. Igra se, znači vreme se ne zaustavlja, nije kao u futsalu, izuzev za poslednja dva minuta kada se vreme u eliminacijnoj fazi gde se igra efektivno. Što se tiče pravila, do dva futsal igrača je moguće prijaviti između 10 ukupno u seniorskoj kategoriji i plus jedan od najviše dva dodatna u eliminacijnoj fazi. Igra se sa velikom loptom, znači za veliki futbal i trudimo se na taj način modifikovanim pravilima omogućimo što ravnopravniju borbu fair nadmetanja. Nagradni fond ovogodišnjeg zimskog turnira za seniore iznosi 200.000 dinara za prvo mesto, 100.000 dinara za drugo mesto i 50.000 dinara za treće mesto.